Ako se broj stranica poveća za 3, broj dijagonala se poveća za 24. O kom mnogouglu je reč? Broj stranica znamo da se obeležava sa n, dakle n je broj stranica. A imamo da broj dijagonala se poveća za 24. Dakle, ako n povećamo za 3, odnosno ako bude nekim slučajem n plus 3, onda će se broj dijagonala, u ovom slučaju je d, n, ali ako ovo povećamo za 3, onda će se broj dijagonala povećati za 24. O kom mnogouglu je reč? Dakle, prvo ćemo zapisati formulu za dn. Znamo da je to n puta n minus 3. Pa sa 2. Ćemo ovako zapisati. Ukoliko ovo n povećamo za 3, onda će se ovo dn povećati za 24. Pa možemo ovdje pisati kao dn plus 24 je jednako. Dakle, ovdje imamo n plus 3 zato što smo povećali n za 3. Pa pišemo ovo umjesto n. Pa imamo puta. Ovdje će biti n plus 3, pa od toga oduzmemo 3. Sve to kroz 2. Sad možemo umjesto dn da zapišemo koliko je njegova vrednost kroz n. Dakle, imamo n puta n minus 3, pa sve to sa 2 plus 24 je jednako. Ovdje nam ostaje n plus 3 puta n, s obzirom da je 3 minus 3 0, n plus 0 je n, pa nam ostaje samo n. I ovdje nam ostaje 2. Možemo celu jednačinu da pomnožimo sa brojem 2, dakle množimo i levu i desnu stranu jednačine. Ovdje će se 2 i 2 skratiti, pa nam ostaje samo n puta n minus 3 plus 24 puta 2 je 48. I ovdje će se 2 i 2 skratiti, pa nam ostaje samo n plus 3 puta n. Šta dalje imamo? Možemo ovo da pomnožimo. N puta n je n na kvadrat, minus 3 puta n, 3n, plus 48 je jednako n puta n je n na kvadrat, plus 3n. Kad n na kvadrat prebacimo na ovu stranu, postaće negativan i n, minus, n na kvadrat minus n na kvadrat daje nulu, pa možemo da precrtamo, ovdje da napišemo, kada 3n prebacimo na ovu stranu, bit će minus 3n, minus 3n, dakle promenit će znak, je jednako, a 48 ćemo prebaciti na ovu drugu stranu, pa će postati negativni, bit će minus 48. Odavde dobijemo da je minus 3n, minus 3n je minus 6n, je jednako minus 48, odnosno dobijamo da je n jednako, minus i minus će dati plus, pa će biti 48 kroz 6, odnosno n će biti jednako 8. Dakle, dobila sam da je u pitanju osmo ugao. Dakle, kod osmo ugla, ako se broj stranica poveća za 3, broj dijagonala će se povećati za 24. Naravno, sve ovo možemo i da proverimo, da vidimo da li je tačno ovo što smo dobili. Pa ću ovdje sa strane da proverim. Pisat ću ovako. Prvo ću izračunati ukupan broj dijagonala kod osmo ugla, jel tako? Pošto ukoliko se broj dijagonala poveća, ako
ako se broj stranica poveća za 3, broj dijagonala će se povećati za 24. Pa da vidimo, dakle, prvo je u pitanju bio osmougao, a onda ćemo da vidimo koji je ukupan broj dijagonala kad povećamo broj stranica za 3, odnosno koji je ukupan broj dijagonala kod 11 ugla. Dakle, ovdje imamo, koristimo formulu za ukupan broj dijagonala, 8 puta 8 minus 3 sa 2, 2 i 8 skratimo, pa nam ostaje 4 puta 5, što je jednako 20. Dakle, broj dijagonala kod osmougla je 20, a kod 11 ugla tražimo za 11 ugao, pošto se broj stranica povećava za 3 i onda od osmougla dobijemo 11 ugao. Pa pišemo 11 puta 11 minus 3 sa 2, jednako 11 puta 11 minus 3 je 8 sa 2, 2 i 8 možemo skratiti, ovdje će biti 4, dobila sam da je ukupan broj dijagonala kod 11 ugao 44. 44 minus 20 je 24. Dakle, dobili smo broj dijagonala koji je veći za 24, što znači da smo dobro izračunali ovaj zadatak i znači u pitanju je osmo ugao. To je to. Pozdrav!